Opština Pirot ima odličnu saradnju sa CEDEF-om, rekao je gostujući u emisiji Boje grada Boban Nikolić, član opštinskog veća. Centralno-ekonomski forum za razvoj CEDEF pod pokroviteljstvom Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Republike Srbije, Ministarstva rudarstva i energetike, Odbora za zaštitu životne sredine Narodne skupštine, Agencije za zaštitu životne sredine i Privredne komore Vojvodine, a u okviru CEDEF godišnjeg programa za gradove i opštine Srbije, Lider održivog razvoja 2015. organizuje niz konvencija, regionalnih skupova širom Srbije. Program ima cilj da podstiče kapacitete opština i gradova Srbije. Centralno-evropski forum prepoznaje potrebu gradova i opština u Srbiji za tehnologijama koje štede energiju, vreme i novac. Pirot je, i kao što verovatno vaši gledalci znaju, trenutno u fazi izrade ugovora i pokretanja javne nabavke za javno-privatno partnerstvo vezano za zamenu kotlova na lož ulje. To je takođe u sklopu energetske efikasnosti. O tome su naravno svi partneri koji su bili prisutni do sada na CEDEF-ovim skupovima obavešteni. Mi smo imali jednu veliku studiju izvodljivosti o potencijalima Pirota i okolina i posebno Stare planine vezano za obnovljive izvore energije, za proizvodnju energije iz biomase. I u tom smislu imamo solidne rezultate. Program obuhvata svih 168 gradova i opština Srbije i realizuje se kroz održavanje 5 konvencija. 21. aprila biće održana treća u Zrenjaninu. Neko od predstavnika opštine sigurno će učestvovati u radu skupa. Ono što je takođe važno je i drugi skup, ali u Beogradu, otvoreni forum o energetskoj efikasnosti i obnovljivim izvorima energije u saradnji sa GIZ-om. Tražimo kanale za finansiranje, tražimo partnere i objašnjavamo šta je to Pirot uradio, šta treba u budućnosti da radi kako bi našli i kvalitetnu opremu i kvalitetne firme i kako bismo realizovali naše projekte u smislu uštede energije. I CEDEF je tu kao organizacija vrlo koristan, imamo dakle stalnu komunikaciju, dobit ćemo vratno priznanje koje apsolutno zaslužujemo da smo lideri održivog razvoja, odnosno u ovoj oblasti uštede energije već imamo postignute rezultate koje apsolutno svi vrednuju i probat ćemo da budemo i u Zrenjaninu, ali ako ne u Zrenjaninu, sigurno na skupu u Beogradu, to nam je veoma važan skup. U Zrenjaninu će CEDEF dodeljivati i povelje lidera održivog razvoja. Do sada su ovu povelju dobili pored ostalih Bela Palanka i Dimitrovgrad. Sa razlogom očekuju lokalnoj samoupravi da će povelju dobiti i Pirot.